Danas nastavljamo sa rješavanjem iracionalnih nejednačina. Prošli čas upoznali smo se sa tipovima iracionalnih nejednačina i obradili iracionalne nejednačine sa neparnim korijenima. Danas obrađujemo iracionalne nejednačine sa parnim korijenima i imamo dva tipa ovakvih nejednačina. Prvi tip sam izdvojila kao tip pod A, znači parni korijen f od x manji od g od x, da je ekvivalentno, znači rješava se tako što odredimo definicionalno područje i uvjet za rješenje. Presjekom definicionalnog područja i uvjeta za rješenja mi dobijamo područje kome pripadaju rješenja ako su rješenja te nejednačine. Ovo ćemo najbolje vidjeti na sljedećem primjeru. Znači, postavljamo uslov da nam je f od x veći ili jednako od nule i na taj način određujemo definicionalno područje. U ovom slučaju kod nas je f od x potkorijena veličina, odnosno 2x minus 1. Znači, formiramo nejednačinu 2x minus 1 veći ili jednako od nule. Rješavanjem ove nejednačine dobijamo da nam je x veći ili jednako od jedne polovine. Uvjet za rješenje nam je da nam je g od x veći od nule. Znači u našem slučaju to je x minus 2 veći od nule, pa x veći od 2. Područje koje pripadaju rješenja dobijamo kao presjek definicionalnog područja i uvjeta za rješenje. Znači x veći ili jednako od jedne polovine, x veći od 2. Odavde vidimo da nam je područje kome pripadaju rješenja x veći od 2. Kad smo utvrdili područje kome pripadaju naša rješenja, odnosno ako rješenje pripada ovom području, onda je rješenje nejednačine, ako ne pripada, onda nije rješenje. Naša nejednačina je bila drugi korijen iz 2x minus 1 manji od x minus 2. Kvadriranjem ove nejednačine dobijamo sljedeće. 2x minus 1 manji od x minus 2 pa sve na kvadrat. Primjenjujemo formulu za kvadrat razlike, znači prvi na kvadrat minus 2 puta prvi puta drugi plus drugi na kvadrat. U ovom slučaju x nam je prvi faktor, a 2 nam je drugi faktor. Rastavljanjem po datoj formuli imamo sljedeći x na kvadrat minus 4x plus 4 na desnoj strani, dok smo lijevu stranu prepisali. Sada sve prebacujemo na lijevu stranu i pišemo da nam je izraz manji od nule. Sređivanjem lijeve strane nejednačine dobijamo da x na kvadrat plus 6x minus 5 manji od nule. Množenjem nejednačine sa minus 1 dolazi do promjene znakova ispred brojeva, ali dolazi i do promjene znaka nejednakosti. U prethodnoj nejednačini bilo nam je manji od nule, množenjem sa minus 1 ovdje nam je sad veći od nule. Dobili smo x na kvadrat minus 6x plus 5, dobili smo kvadratnu nejednačinu. Da bi mogli riješiti ovu kvadratnu nejednačinu, potrebno je trinom na lijevoj strani da rastavimo. Rastavljamo ga pomoću formule a što množi x minus x1 što množi x minus x2 i prepisujemo da je ovo veći od nule. Znači prepisujemo znak u nejednačini koja nam je zadana. X na kvadrat minus 6x plus 5 rastavljamo kao po formuli za rješavanje opće kvadratne nejednačine. Dobijamo rješenje x1 da nam je 5, x2 da je 1. Vraćajući se u naznačenu formulu dobijamo nejednačinu x minus 5 puta x minus 1 veći od nule. Proizvod dva broja nam je veći od nule ako su oba broja pozitivna ili ako su oba broja negativna. Znači, ako su oba broja veća od nule i ako su oba broja manja od nule. Na taj način formiramo dva sistema nejednačina. Prvi sistem bit će x minus 5 veće od nule i x minus 1 veće od nule. Znači, prva zagrada veća od nule i druga zagrada veća od nule. Rješavanjem nejednačine x minus 5 imamo da je x veće od 5, a x minus 1 veće od 0 dobijemo da je x veće od 1. Da bi odredili rješenje, znači ovog sistema na x osu crtamo rješenje, unosimo rješenja koja smo dobili. X veće od 5, znači to su brojevi od 5 pa sve na desnu stranu. X veće od 1 su brojevi od 1 pa na desnu stranu. Presjek ova dva rješenja nam je od 5 do plus beskonačno, odnosno rješenje x veći od 5, znači x pripada od 5 do plus beskonačno. Na isti način rješavamo i drugi sistem.
Nejednačina, rješavanjem nejednačine x minus 5 dobijemo da je x manji od 5, x minus 1 manje od 0 je znači x manji od 1. Opet crtamo ta rješenja da bi što lakše odredili skup rješenja. I imamo da je x manje od 5, znači brojevi manji od 5 nalaze se na lijevoj strani od broja 5 i do minus beskonačno. X manje od 1, brojevi manji od 1 su na lijevoj strani od broja 1 do beskonačno. Pogledamo presjek, dobijamo od 1 do minus beskonačno. Znači ovaj skup rješenja je od minus beskonačno do 1. Međutim, nemojmo zaboraviti da imamo i uslov za rješenja da x mora biti veći od 2. Ovo ovdje x manje od 1 rješenje zbog ovog uslova x veće od 2 otpada, pa dobijamo da je rješenje ove nejednačine x plus x veći od 5, odnosno x pripada od 5 do plus beskonačno. Znači, kad dobijemo rješenje nejednačine, moramo ih uporediti sa uslovom za rješenja koji smo dobili. Drugi tip iracionalne nejednačine sa parnim korijenima rješava se postavljanjem dva sistema. Sistem S gdje je f od x veći ili jednako od nule i sistem a g od x manji od nule i sistem S od 1 gdje je g od x veći ili jednako od nula, znači uslov za rješenja, a nejednačina poprima oblik f od x veći od g na 2n od x. Zadala smo sam sljedeću nejednačinu, korijen iz 2x minus 1 veći od x minus 2. Podkorijena veličina 2x minus 1 predstavlja nam funkciju g f od x, a x minus 2 predstavlja nam funkciju g od x. Formiramo sistem S, znači f od x veći ili jednako od 0. U našem slučaju f od x je 2x minus 1, znači 2x minus 1 veći ili jednako od 0. Dok nam je druga nejednačina g od x manji od 0, znači x minus 2 manji od 0. Rješavanjem ovog sistema nejednačina, iz prve nejednačine dobijamo da nam je x veće ili jednako od jedne polovine, a iz druge dobijamo da nam je x manji od 2. Crtamo x osu i na njoj tražimo presjek ovih rješenja, unosimo jednu polovinu i 2. Na jednoj polovini ovdje popunjavamo kružić i javljat će nam se poluzatvoreni interval, a na 2 nam je prazan kružić jer ovdje nam je samo manji od 2. Znači ovdje zbog poduplanog znaka imamo veći ili jednako, popunjavamo kružić na jednoj polovini. X veći ili jednako od jedne polovine, znači brojevi koji su nam veći ili jednaki od jedne polovine nalaze se na desnoj strani od jedne polovine, uključujući i tu jednu polovinu. Brojevi manji od 2 nalaze se na lijevoj strani. I ako vidimo sad, presjek nam se javlja između jedne polovine i 2. Znači x pripada jedna polovina 2. Ovo nam je poluotvoreni interval jer je jedna polovina uključena u rješenje ovog sistema. Sada formiramo sistem S1. U sistemu S1 prvo postavljamo uslov za rješenja, znači g od x veće ili jednako od nule. U našem slučaju g od x nam je x minus 2, pa je to sad veće ili jednako od nule. Rješavanjem ove nejednačine dobijamo uslov za rješenja x veće ili jednako od 2. Znači, rješenja ove nejednačine mogu biti brojevi 2 i svi veći brojevi od 2. I onda pristupamo rješavanju nejednačine tako što datu nejednačinu kvadriramo, pa imamo 2x minus 1 veće od x minus 2 na kvadrat. Izraz na desnoj strani rastavljamo po formuli prvi na kvadrat minus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat. Znači 2x minus 1 prepisujemo veće x na kvadrat minus 4x plus 4. Sada sve prebacujemo na lijevu stranu i imamo veće od nule. Sređivanjem izraza na lijevoj strani dobili smo da nam je minus x na kvadrat plus 6x minus 5 veće od nule. Množenjem date nejednačine sa minus 1 dolazi do promjene znakova brojeva u nejednačini i do promjene znaka nejednakosti.
Pa naša nejednačina sad izgleda x na kvadrat minus 6x plus 5 manje od 0. Isto kao i u prethodnom zadatku, kvadratnu nejednačinu moramo rastaviti, znači kvadratni trinom na lijevoj strani moramo rastaviti pod formuli x na kvadrat minus 6x plus 5 manje od 0. Kvadratni trinom, znači da bi odredili x1 i x2, moramo riješiti kvadratnu jednačinu po formuli x1 2 minus b plus minus korijen b na kvadrat minus 4ac kroz 2a. Pošto je ova jednačina već rješavana i ovaj kvadratni trinom rješavan u prethodnom primjeru gdje sam vam detaljno objasnila, ja sam ovdje samo prepisala rješenja x1 jednako 5, x2 jednako 1, pa je data nejednačina x minus 5 što množi x minus 1 manje od 0. Ovu nejednačinu sad rješavamo formiranjem sistema nejednačina. Proizvod dva broja nam je manji od nuli ako je jedan od tih brojeva manji od nuli, a drugi veći od nuli i obrnuto. Znači, formiramo prvi sistem gdje nam je prva zagrada veća od nuli, a druga zagrada manja od nuli. Znači, x minus 5 veće od nuli, x minus 1 manji od nuli. Iz nejednačine x minus 5 manje od 0 dobijamo da nam je x veće od 5, a iz nejednačine x minus 1 manje od 0 dobijamo da nam je x manje od 1. Ako na x osi predstavimo ova rješenja, vidimo da ovaj sistem nejednačina nema rješenja. Znači, ne presjecaju nam se linije, dobili smo prazan skup. Postavljamo drugi sistem, x minus 5 manje od 0, x minus 1 veće od 0. Znači, x manje od 5, x veće od 1, pa nam je skup rješenja x pripada od 1 do 5. I ovdje moramo povesti računa o uslovu za rješenja. Dobili smo na samom početku ovdje uslov za rješenja da nam je x veće ili jednako od 2, pa dobijeni sistem moramo, da bi dobili rješenje sistema S1, moramo ga presjeti sa uslovom za rješenja i dobijamo da nam je rješenje sistema S1 x pripada od 2 do 5, poluzatvoreni interval, znači 2 nam je uključeno u to rješenje. Krajnje rješenje naše nejednačine koju smo zadali na početku, ovdje kao primjer 2, bit će unija rješenja sistema S i sistema S1. Znači, x pripada za rješenje sistema S od jedne polovine do 2, unija od 2 do 5. Znači, rješenje je jedna polovina do 5. Znači, na ovaj način upoznali smo se sa rješavanjem dva tipa iracionalnih nejednačina sa parnim korijenima i za domaću zadaću zadajem vam jednu nejednačinu za prvi slučaj i drugu nejednačinu za drugi slučaj.